Sindikati šest fabrika odbrambene industrije Srbije zabrinuti su zbog informacija da je Vojno-bezbednostna agencija pratila sindikate i prisluškivala sindikalne lidere. U zajedničkom saopštenju sindikata fabrika Prvi Partizan, Prva Iskra, Milan Blagojević, Sloboda, Krušik i Zastava oružje podržavaju ispitivanje svih navoda zaštitnika građana Saše Jankovića i traže od državnih organa da iznesu istinu i obelodane sve činjenice koje se, kako kažu, vezuju za tu osetljivu oblast koja direktno zadire u ograničavanje ljudskih prava.